Svako od nas svakog dana proizvede preko 1 kg otpada, od čega je 80% biorazgradivo. Zbog toga je jako važno reciklirati što više smeća. Opština Bajina Bašta je preko javno-komunalnog preduzeća 12. septembar uključena u projekat Opštine sa nula otpada, koji u sklopu prekogranične saradnje realizuju Udruženje inženjera zaštite životne sredine iz Srbije i Centar za energiju, okolinu i resurse iz Bosne i Hercegovine. Projekat se ufinansira Evropska unija. Ideja samog projekta Opštine sa nula otpada je da sa po tri pilot opštine sa srpske i sa bosanske strane se podrži sistem uvođenja primarne selekcije i kompostiranja u individualnim domaćinstvima u želji da se količina otpada koje preuzimaju javno komunalno preduzeće i koje moraju da zbrinu smanji. Projekat u vrednosti od malo manje od pola miliona eura predviđa, pored same opreme koja je nabavljena, i izradu tehničko-projektne dokumentacije za sisteme koji treba da prinesu smanjenje količine otpada. U Bajinoj Pašti je to idejno rešenje za kompostilište. Pored toga, planirani su izrada samoga plana prelaska na nula otpada za opštine. Pored toga, imamo još izradu uputstava i male kampanje koja treba da proprati podelu opreme, i gimnazija u Bajinoj Bašti treba da dobije u narednih mesec dana jedan šreder, jedan injektor. To su, da kažemo, malo postrojenje koje će direktno iz plastične otpada moći da dobije novi proizvod i na taj način đacima pokaže da otpad ima vrednost i da iz njega se može dobiti nova sirovina. Kroz ovaj projekat javno-komunalno preduzeće dobilo je 300 zelenih kanti za mešani otpad, 300 kompostera i 3 velika kontejnera od 5 kubika. Uvođenjem kompostiranja pravi se korak više u cilju smanjenja količina otpada. Odabraće stručne službe jedno naselje koje će dobiti te kompostere. Tu ćemo imati merenja, smanjivanja količina mokrog otpada koji je do sada zajednički mešan sa mešanim otpadom odlazio regionalni centar Duboko. S ovim ćemo probati da obrimo količine mokrog otpada, to jest organskog otpada, koji će građani moći da kompostiraju u svom dvorištu, da dobijaju jedan drugi proizvod, humus za cveće, za baštu. U komposter se mogu staviti pokošena trava, lišće, uvelo cveće, piljevina, kora drveta, zemlja i saksija, grančice, kore voća i povrća, ljuske od jaja, talog čaja i kafe, mrvice hleba, peciva, slama, pepeo i slično, a montaža kompostera je jednostavna. Neke su procene da je 80% ukupnog otpada, da je to mokri otpad. Od tih 80% mokrog otpada, 90 i nešto posto je voda. Dakle, mi više od 50% vode svaki put odnesemo, to jest oteramo u grad Užice i plaćamo. Prvo će dobiti svi radnici komunalnog preduzeća po jedan primjerak ovih kanti. Oni treba da budu primjer svim građanima, da znaju da upravljaju sa otpadom, da se daju primjer drugim građanima. Podelit ćemo privredi, vrtiću, školama. Prošle godine javno komunalno preduzeće očistilo je 56 divljih deponija. Na mestima gde se one ponovo stvaraju, postavit će se dobijeni kontejneri. Probat ćemo i kroz neke buduće radnje da uvedemo i kamere, da pratimo i počnemo da kažnjavamo one koji to svesno rade. Mislim da smo kroz sve ove projekte dovoljno mobilijara obezbedili da ljudi imaju gde da isporuče i izruče otpad, ali da prosto navike ljudi nekih se moraju na drugačiji način rešavati. Na godišnjem nivou iz Bajine Bašte oko 6.000 tona smeća odveze se na deponiju Duboko, a ovaj projekat uvođenjem kompostiranja pokazat će za koliko se mogu smanjiti količine smeća, a samim tim i troškovi.